Cilj osnivanja i aktivnosti Fondacije dr. Aleksandar Fulurija je da, između ostalog, bude oslonac mladim ljudima da steknu informatička znanja i sa njima uspiju u životu. Kažu braća Boris i Branko, koji na ovaj način njeguju uspomenu na svog oca Aleksandra, poznatog ljekara i humanistu. Ciljna grupa kojom se bavi Fondacija dr. Aleksandar Fulurija su mladi učenici osnovne i srednje škole, kao i studenti i sportisti. Kroz aktivnosti Fondacije mi želimo da im pomognemo da ostvare svoj pun potencijal, jer ti mladi ljudi su budućnost svih nas. Fondacija je veoma mlada, sa radom smo počeli u decembru prošle godine. Trenutno imamo veliki broj ideja, to su čitav niz nekih aktivnosti, projekata. Neke od njih su u začetku, u fazi planiranja, nekoliko njih je već u fazi realizacije. Jedan od važnijih projekata je osnivanje škole programiranja za koju vlada veliki interes mladih ljudi u Višegradu. Iskreno, veoma smo iznenađeni velikim odzivom, jer se za školu programiranja prijavilo preko 40 učenika raznih uzrasta, što zaista pokazuje veliku zainteresovanost djece. Zanimljivo je da je podjednaka zainteresovanost i osnovaca i srednjoškolaca. Ishodno tome mi smo formirali 4 grupe, 2 za osnovnu školu i 2 za srednju školu. Mi ćemo u školi programiranja fokusirati se na pripremu učenika za takmičenja iz informatike. Na tim takmičenjima učenici rešavaju algoritamske zadatke i testiraju svoju kreativnost. Glavni cilj ove škole jeste da pokažemo djeci da programiranje ne mora da bude teško i da oni shvate da svako od njih može da ostvari velike rezultate na takmičenjima. Drugi cilj škole jeste da naš grad, Višegrad, postane poznat po kontinuitetu dobrih rezultata na takmičenjima iz informatike. Branko još kao učenik na takmičenjima iz informatike bio na Balkanskoj i svjetskoj olimpijadi iz ove oblasti i višestruki prvak Republike Srpske. To mu je pomoglo da dobije stipendiju fakulteta i fonda Milan Jelić i omogućilo mu praksu i posao u najpoznatijim svjetskim kompanijama kao i njegovom bratu. Da bismo razumeli odakle ideja za samom fondacijom dr. Aleksandar Fulurije. Dr. Aleksandar Fulurije je pre svega bio lekar i pomagao je ljudima. Taj svoj lekarski duh i želju da pomogne preneo je sve svoje sfere života. Politiku, sport, humanitarni rad. Nekako u svom životu uvijek se trudio da pomogne i da podrži ljude oko sebe. On danas nije sa nama, a mi smo se nekako kroz fondaciju trudili da nastavimo njegovu misiju. Braća Fulurija, po zanimanju softverski inženjeri, su prostor za fondaciju obezbijedili u porodičnoj kući njihovog oca Aleksandra.